centar Žutrostemovića. Evo prilike i evo gola! 2-0 vodi Radnik, 45. minut. Ušao je pre pa pola minuta Ranko Jokić, postigao gol za 0-2. Neverovatno, prvo polovreme na stadionu Partizana. Partizan je taj koji je dominirao, stvarao šanse. Radnik je taj koji je davao golove. Radulović u 13. Jokić u 44. 45. oprostite li, kako loša reakcija Popovića u ovoj situaciji. Užasna reakcija golman.